ne citiraju zbog gluposti. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Svečana ceremonija zatvaranja Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju održana je u Holandiji. Za 10 dana tribunal će biti izvanično zatvoren nakon 24 godine. Posljednja presuda izrečena u tribunalu bila je ona 29. novembra, kada je žalbeno vijeće ovog suda osudilo šestorku takozvane Herceg Bosne na ukupno 111 godina zatvora. Haški tribunal ispunio je svoj najveći cilj i dokazao da niko ne može proći nekažnjeno. Pokazao je razmjere zločina koji su se desili na ovim područjima. Izveo je pred lice pravde najodgovornije za dešavanja na prostoru bivše Jugoslavije. Dokazao je postojanje udruženog zločinačkog poduhvata, kao i kršenje svih mogućih konvencija i prava. Haški tribunal dokazao je da se u Srebrenici desio genocid. Predsjednik tribunala Karmel Ađius prilikom ceremonije zatvaranja ove institucije istakao je da je tribunal postao iskra iz koje se rađa pokret za promjene, te dodao da je svojim radom tribunal otvorio vrata nove ere u međunarodnoj krivičnoj pravdi. Pomislite samo koliko smo daleko stigli od 1993. Tribunal je otvorio vrata nove ere u međunarodnoj krivičnoj pravdi i njegovo nasljeđe će nas živjeti svakog od nas prisutnih. U srcu Evrope su uništavani gradovi, ubijani ljudi. Oni koji su odgovorni su 25 godina kasnije izvedeni pred lice pravde. Priča o ovom tribunalu je priča o uspjehu prava koje se izrodilo iz jedne prave tragedije. Mi smo ovdje na završetku rada tribunala koji je jedinstven. Glavni tužilac Haškog tribunala kazao je da odaje žrtvama posebno priznanje, jer zahvaljujući njima sud je postigao svoju misiju. Širom regiona osuđeni ratni zločinci se smatraju herojima dok se žrtve zanemaruju, a pomirenje je često nadvladano nacionalističkom retorikom. Premda se sud zatvara, njegov rad se mora nastaviti. Mnoge žrtve i dalje čekaju na pravdu, a hiljade porodica ne zna kakva je sudbina zadesila njihove najbliže. Političari su češće bili protivnici ovog suda. Danas su rukovodioci na važnoj raskrsnici, moraju se distancirati od zločina i prestati se skrivati iza lažnih tvrdnji o kolektivnoj krivici. Ukoliko ima političke hrabrosti, naše presude mogu da uklone teret kolektivne krivice. Evropske integracije zahtijevaju odlučan raskid sa retorikom prošlosti. Međunarodni sud je dao glas žrtvama, onima koji su preživjeli mnoga zvjerstva, i da u zapisnik izjave ono što su iskusile kako bi počinioci vidjeli pred svima šta su uradili. Proživjeti takve strahote traži nevjerovatnu snagu. Pozdravljam one koji su došli svjedočiti pred sud kako bi se ostvarila pravda. Arhivi i dokumenti će osigurati da niko neće moći prekrajati historiju, a glas žrtava će se čuti još desetljećima. Teodor Meron u svom obraćanju posebno se zahvalio Muniri Subašić, predsjednici udruženja Majke Srebrenice. Poznata srbijanska glumica Mirjana Karanović nije mogla sakriti suze dok je na ceremoniji čitala tragična svjedočenja Minke Čehajić iz Prijedora. Čitala je pismo koje je Minki ostavio muž Muhamed, koji govori o uspomenama kojih više nema. Molila sam ih da ostave slike moje djece, jer je to nešto po čemu ih se mogu sjećati. Ali me nisu htjeli slušati. Uzeli su sve. Slike, kada je kćerka diplomirala. To možda i nije važna stvar u životu, ali za mene dio mog života je izbrisan, jer nemam sliku svog djeteta kad je bio mali. Čitala je i svjedočenje Grozdane Čečez iz Donjeg Sela kod Konjica. Grozdana je te 1992. godine bila 43-godišnja supruga, majka i vlasnica radnje. U maju te godine zarobljena je i odvedena u logor Čelebići, gdje je više puta silovana. Zgazio mi je ponos. Više ne mogu da budem žena kao što sam bila. Majko moja, šta doživih? Šta se ovo dešava? Ja sam žena koja je živjela samo za jednog čovjeka i bila sam njegova cijelog života i mislim da sam se u tom trenutku odvajala od tijela. Nakon čitanja dijelova svjedočenja zatvorena je i svečana ceremonija. Za 10 dana tribunal će izvanično zatvoriti svoja vrata. Njegovu ulogu nakon 24 godine rada i 161 optužnice preuzima posebno formirano tijelo pod nazivom Međunarodni rezidentni mehanizam za međunarodne krivične sudove. Pratite naš programski sadržaj na YouTube kanalu TV1 HD. Najaktuelnije vijesti, ozbiljni sagovornici i provjerene informacije.